protekla dva dana, to je jedna od, ja bih rekao, aktualnijih tema. Ja sam to rekao i neki dan kad smo baš netom nakon završenog sastanka sa sindikatima, kada zaista u tom trenutku niti sam pročitao članke koji su izašli na tu temu, niti čuo, niti pročitao obrazloženja HNB-a koja su u međuvremenu došla, aktivirali su se i angažirali su se i druga tijela koja na tu temu trebaju nešto reći, prije svega HANFA, ali evo i Saborski odbor za financije i državni proračun. Temeljem svega toga, naravno, kada bude više informacija, mislim, prije svega relevantna tijela su ta koja trebaju komunicirati takvu određenu temu. Mi u Vladi ne raspolažemo s dovoljno informacija da bi bilo temeljem toga donosili nekakav adekvatan sud i konstatirali, odnosno komentirali bilo što.